Grand Motors, ovlašćeni uvoznik i serviser Volvo automobila u Srbiji, u saradnji sa Principalom pokrenuo je novu prodajnu akciju sa izuzetno atraktivnim cenama za modele V40, V40 Cross Country, S60 i XC60. Ova nesvakidašnja pogodnost odnosi se na ograničenu količinu izdašno opremljenih automobila sa ekskluzivnim paketima opreme i cenama koje su i do 20% niže u odnosu na redovnu ponudu. Kompaktni SUV Volvo XC60 D4 Nordic ponuđen je po specijalnoj ceni od 39.990 evra. Pokreće ga snažni twin turbo dizel agregat od 181 konjsku snagu uparen sa automatskim menjačem koji snagu prenosi na sva četiri točka. Milane, šta u stvari znači Nordic edicija? Asocira na neku vožnju u nekim zimskim uslovima? Pa, asocira na Švedsku, naravno, na Nordic. Ideja je bila da to bude specifičan naziv u smislu da se odnosi samo na vozila koja su 4x4, koji imaju mogućnost za pogon na sva četiri točka, da u isto vreme klijenti dobiju 4x4 pogon u tom paketu. Naravno, uz to ide obavezni automatski menjač, uz to obavezno ide Sensus Connect, to je novi multimedijalni uređaj. Naravno, tu je i metalik boja, posebna je unutrašnjost, to je sedište unutra i tako da je puno još dosta te opreme koja nije uopšte jeftina, ali praktično klijenti kompletno taj dodatni paket opreme dobijaju praktično za 0 evra. Eto, to je cilj. Inače da kažem vašim gledalcima da se po prvi put nalazimo u vašem novom salonu koji se nalazi praktično vrlo blizu onog nekadašnjega, a što je sasvim novo, opet da iskoristimo priliku i da predstavimo novi V60 Cross Country koji se nedavno pojavio i koji još niste predstavili. Evo, naši gledalci imaju prvu priliku da ga vidi. Pa eto, predpremijerno, vi ste ga sad prvi put videli, shodno da je vozilo tek, da je novi model tek stigao u Srbiju, da će premijera njegova očekuje se jako brzo. Volvo V60 je već poznat vašim sigurno gledalcima. U pitanju je povišena verzija modela V60, ali sa dosta novih izmena što se tiče interijera i eksterijera. Motori koji pogone ovaj automobil su identični kao u modelu V60, samo je akcenat na višem klirensu, naravno na većoj visini automobila, i akcenat je opet na tim zimskim uslovima vožnje, gde ovaj automobil apsolutno je predodređen da može da se vozi u svim uslovima, pogotovo u zimskim težim uslovima.